Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik za 18. mart na kanalu televizije Vranjska Plus. Najpre pogledajmo vesti koje su obeležile ovaj dan. Epidemiološka situacija u Pčinjskom okrugu zabrinjavajuća zbog velikog broja obolelih od koronavirusa. U Vranju otvorena treća COVID bolnica na grudnom odeljenju. Nakon vrtića Naše dete, zbog pogoršanja epidemiološke situacije, zatvara se i vrtić Čarolija. Upis u vojne obrazovne ustanove otvoren do 31. marta. U 15. kolu prve fudbal lige Srbije, klub malog fudbala Vranje gostuje ekipi Wintersport iz Niša. Nakon kiše i snega tokom cele nedelje, u petak suvo i delimično oblačno vreme. Jutarnja temperatura -2 stepena, najviša dnevna 7 stepeni. U službi vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Gradski štab za vanredne situacije na današnjoj vanrednoj sednici usvojio je dva zaključka u cilju sprečavanja širenja virus COVID-19. Vrtić Čarolija u ulici Romanijska bez broja na osnovu izveštaja i stručnog mišljenja Zavoda za javno zdravlje Vranje zbog pogoršanja epidemiološke situacije od 12. do 17. marta obustavit će rad od 19. do 28. marta 2021. godine. Vrtić Naše dete u ulici Moše Pijade bez broja na osnovu izveštaja i stručnog mišljenja Zavoda za javno zdravlje Vranje zbog pogoršanja epidemiološke situacije od 12. do 17. marta obustavit će rad do 25. marta tekuće godine. A prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje u Vranju, od 512 testiranih na virus korona u Pčinjskom okrugu pozitivno je 211 osoba. Od tog broja 121 osoba je iz Vranja, 26 je iz Preševa, 21 iz Surdulice, 18 iz Vladičinog Hana, 14 iz Bujanovca, 10 iz Bosilegrada i jedna osoba je iz Trgovišta. Epidemiološka situacija na teritoriji Pčinjskog okruga i dalje je zabrinjavajuća. Prema rečima doktora Branislava Stojneva iz Zavoda za javno zdravlje u Vranju, broj novobolelih raste i po poslednjem preseku procenat novozaraženih u odnosu na broj testiranih je 41,2. Kada je u pitanju topografska distribucija, Vranje beleži 121 obolelu osobu, Preševo 26, Surdulica 21, Vladičin Han 18, Bujanovac 14, Bosilegrad 10 i Trgovište 1 laboratorijski potvrđeni slučaj. Kada je u pitanju uzrasna distribucija za grad Vranje od broja 121 ukupnog, u uzrastu do 5 godina 5, od 6 do 14 godina 7, od 15 do 19 troje, od 20 do 29 14, od 30 do 39 22, od 40 do 49 27, u uzrastu od 50 do 59 godina 24, od 60 do 69 godina 9, u uzrastu od 70 do 79 godina 6 i u uzrastu od 80 do 89 godina 4 obolele osobe na našem području, odnosno u gradu Vranju. Dakle, beleži se to i dalje koncentrično širenje po tipu geometrijske progresije, dakle, preliva se i na ostale opštine Pčinjskog okruga. U Vranju je zbog porasta broja novozaraženih otvorena još jedna COVID bolnica. S obzirom da je veliki broj novozaraženih koji se održava u poslednjem periodu, naravno da su i popunjeni bolnički kapaciteti da se u bolnicama leče osobe sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom i upravo zbog toga je došlo do otvaranja te treće COVID bolnice. Doktor Stojnev je govorio i o COVID pasošima.
COVID pasoš ne predstavlja nikakvu diskriminaciju za osobe koje nisu vakcinisane, jer naravno postoje osobe kod kojih postoje one trajne medicinske kontraindikacije koje zbog nekog u skore vreme transplantiranog organa ili neke jake imunosupresije ne mogu da prime vakcinu. Dakle, ali ćemo našom imunizacijom i sticanjem kolektivnog imuniteta u stvari da zaštitimo i te osobe. Upravo te zemlje u koje se putuje i koje zahtevaju COVID pasoše, imaju za cilj da nemaju indeksne slučajeve, da osoba neka unese ovaj bolest u njihovu populaciju, nego da kod njih dođe zdravo stanovništvo, jer će doseljavanjem imunih osoba u svojoj zemlji da povećaju taj stepen kolektivnog imuniteta svoje populacije. Dakle, osoba može da stekne antitela ili na osnovu prirodno preležane bolesti, ili će steći antitela na osnovu vakcinacije, ili će moći da dođu u tu zemlju ukoliko ima negativan PCR test. Građani treba da se vakcinišu u što većem broju, jer ćemo jedino na taj način u skorije vreme steći kolektivni imunitet, naglasio je Stojnev. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljena su 353 pregleda, od čega je 144 broj prvih pregleda. Uzorkovana je krv kod 173 pacijenta i sačinjeno 120 rentgenskih snimaka pluća. Urađena su dva PCR testa kao i 166 antigenskih testova, od kojih je 106 pozitivno na koronavirus. Dijagnostifikovana je bronhopneumonija kod 19 pacijenata. U COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 167 pacijenata. Od tog broja 153 su pozitivna na koronavirus, na kiseoniku su 80. Na bolničko lečenje primljeno je 26 pacijenata, a otpušteno 19. Trenutno je u COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje 5 slobodnih postelja. Otvorena je i treća COVID bolnica na grudnom odeljenju, kapaciteta 12 mesta. A epidemiološka situacija zabrinjavajuća je i u Trgovištu. Iako ova opština beleži jednocifren broj zaraženih, lekari se i dalje bore sa ovom opakom bolešću. Prema rečima doktora Novice Živanovića, direktora Doma zdravlja, u ovoj opštini vakcinisano je više od 1200 osoba. Trenutna epidemiološka situacija na području opštine Trgovište nije baš tako sjajna. Naime, i pored svih napora i pored dobrog odaziva za vakcinaciju i pored testiranih preko 2300 osoba, vakcinisanih preko 1230 osoba, još uvek mi lekari Doma zdravlja Trgovište borimo se sa ovom opakom bolešću koja je na teritoriji naše opštine odnela 9 života. Kažem, pozitivnih je registrovano do sada oko 500 ljudi, a obe doze vakcine primilo više od 500 osoba. Međutim, svakog dana registrujemo za sada jednocifren broj zaraženih ove opake bolesti. Na teritoriji naše opštine aktivno je još uvek bila do danas fabrika kolača, to biskvit koju smo ipak morali da zatvorimo zbog toga što se svakodnevno pojavljivali novo zaraženje. Gost naše medijske kuće bio je ministar za brigu o porodici i demografiju Radomir Ratko Dmitrović, koji je izjavio da je novac za projekte spreman, ali će raspodela sredstava zavisiti od ideja sa terena. Do kraja godine biće raspisani javni pozivi kada je reč o merama populacione politike. Nakon obilaska stotinak opština i gradova u Srbiji, ministar će predložiti i izneti pred Vladu Republike Srbije strateški dokument u vezi sa zaustavljanjem bele kuge. Rezultati će biti vidljivi, kako je naglasio, tek za 5 do 10 godina. Ono što sam čuo je nešto što ohrabruje. U razgovoru sa domaćinom, odnosno sa gradonačelnikom, ljudi na čelu s njim su svesni u kakvom se mi problemu nalazimo kao narod, što se tiče demografije, koji je najveći problem, ponavljam, apsolutno. Čak pre nego što je krenula vlada Srbije prethodna, pre 2,5-3 godine, od 12. godine da se ovdje primjenjuju mere koje imaju za cilj da se poboljša stopa rodnosti i nataliteta. Negde krajem ove godine, dakle kad obiđem, pa ja ne znam baš da li sve jednu opštinu, ali stotinak ćemo sigurno, ja ću da sednem i napravim osnovne elemente i onda zajedno sa svojim saradnicima da to
da to dopunimo i da predložimo, iznesemo pred vladu i državni vrh kao strateški dokument šta mi treba da uradimo da bismo zaustavili, samo zaustavili i onda lagano krenuli gore do tih famoznih 2,1 ili daj Bože 2,5, odnosno 3, troje dece po jednom bračnom paru, dakle koje su to mere, a nisu jedna, druga, treća, nego je to cela lepeza, pri čemu, ponavljam, novac nije presudan. Vrlo je važan, ali nije presudan. Da je presudan, sever Evrope bi bio krcat sa ljudima, ne, naprotiv i gore, isto kao i kod nas. Mi imamo novac spremljen za projekte i to će zavisiti u velikoj meri od ideja sa terena i sredina, kao što su ideje koje smo našli danas ovde u Vranju ili u ovim mestima koje smo do sada obišli. Dakle, sve što mi budemo mogli i kroz uticaj na druga ministarstva u smislu pomoći, a da to ima refleksiju pozitivnu na natalitet, mi ćemo to da uradimo. Rezultati poteza i mera u demografiji vide se tek za 5 do 10 godina. U petak 19. marta biće održana sednica gradskog veća na kojoj će, između ostalog, biti razmatrani izveštaji o radu javnih preduzeća i javnih ustanova sa finansijskim izveštajima poslovanja za 2020. godinu. Na dnevnom redu sednice su i informacije o stanju javnog reda, mira i bezbednosti saobraćaja na području grada Vranja u prošloj godini. Takođe biće razmatran nacrt programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja grada Vranja za 2021. godinu. Izveštaji o realizaciji projekata po raspisanom javnom pozivu za sufinansiranje projekata iz budžeta grada Vranja za proizvodnju medijskih sadržaja za televiziju, radio, internet, štampane medije i novinske agencije u 2020. godini, kao i nacrt odluke o izmeni i dopuni odluke o nagrađivanju učenika i studenata i novčane pomoći učenicima prvog razreda osnovnih škola na teritoriji grada Vranja. A konkurs za upis u srednju stručnu vojnu školu 1300 kaplara, vojnu gimnaziju, vojnu akademiju i medicinski fakultet VMA otvoren je do 31. marta 2021. godine. Prednosti koje školovanje na ovim obrazovnim vojnim institucijama nudi jesu vrhunsko obrazovanje, potpuno besplatno školovanje, mogućnost usavršavanja i zaposlenje nakon diplomiranja. Vojna akademija u školskoj 2021. i 2022. godini upisuje 210 kadeta na 7 studijskih programa, dok Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije prima 40 kadeta. Vojna gimnazija upisuje 80 kandidata u prvi razred, dok Srednja stručna vojna škola 1300 kaplara upisuje 60 učenika. Da bi neko konkurisao, neophodno je zadovoljiti opšte i posebne uslove konkursa. Opšti uslovi konkursa su slični za sve škole. Prvenstveno, kandidat treba da bude državljanin Republike Srbije sa prebivalištem na teritoriji Republike Srbije, da nije kažnjavan i osuđivan, odnosno da se protiv njega ne vodi krivični postupak, da je zdravstveno sposoban, što će tokom procesa selekcije utvrditi nadležna vojno-lekarska komisija. Posebni uslovi konkursa tiču se godišta koje može da konkuriše, tako da Vojnu akademiju mogu upisati kandidati rođeni 2000. godine i mlađi kandidati, Medicinski fakultet 2001. godine i mlađi, dok Vojnu gimnaziju i Srednju stručnu vojnu školu mogu upisati kandidati koji su rođeni 2005. godine i kasnije. Uz napomenu da određene studijske programe na Vojnoj akademiji mogu upisati samo kandidati koji su završili gimnaziju ili Srednju školu tehničke struke, dok Medicinski fakultet mogu upisati kandidati koji su završili gimnaziju, Srednju školu medicinske ili veterinarske struke. Neki posebni uslovi tiču se i ocena iz vladanja, prosečnih ocena školovanja. Sve bliže informacije o samom konkursu možete vidjeti na sajtu Ministarstva odbrane i sajtu svake od navedenih škola. Major Marinković prednosti školovanja u vojnim ustanovama podelio je u tri grupe. Jedno je vrhunsko obrazovanje. Dovoljno je samo reći da akademija, Vojna akademija ima preko 170 godina iskustva. Savremeni kabineti, sportski centar, atletska dvorana, pištoljska streljana u krugu akademije, odlični uslovi za bavljanje sportom, kako sportom, tako i kroz rad nekih sekcija različitim vannastavnim aktivnostima. Sljedeća prednost, što školovanje se završetkom akademije i medicinskog fakulteta, vojne gimnazije, srednje stručne vojne škole ne završava, već postoji mogućnost, kao što su malo prije njih dvoje napomenuli, mogućnost daljeg školovanja i usavršavanja kroz
neke karijerne oblike usavršavanja ili kroz te naučne oblike usavršavanja, ako se uzme obzir činjenica da su studijski programi na Vojnoj akademiji akreditovani, što znači da možete upisati master i doktorske studije na bilo kom drugom fakultetu u zemlji. Po meni najveća prednost jeste taj siguran posao po završetku. Polaznici Vojne akademije i Srednje stručne vojne škole 1300 Kaplara Anastasija Stojilković i Mladen Stojković govorili su za televiziju Vranjska Plus o motivima da se odluče za školovanje u vojnim obrazovnim ustanovama. Pa pre svega ljubav prema uniformi i ljubav prema vojnom pozivu, također i ljubav prema otadžbini i želja da služim Srbiji. Također, jedan od razloga je što imam posle akademije siguran posao koji nam omogućava stalno stručno i karijerno usavršavanje i napredovanje. Također, jedan od razloga je što ja sebe ne vidim na bilo kom drugom civilnom fakultetu osim na Vojnoj akademiji. U mojoj porodici niko nije ni vojno lice, niti pri vojsci. Uh-huh. Ja sam htio da upišem vojnu školu i kad sam rekao mojima, malo mi je bilo čudno, ali su me naravno podržali u tome. Ja sam na neki način to želio da upišem zbog te same discipline u vojsci od malih nogu, odnosno 14 godina, kad sam već upisao prvu godinu, i onda i ta ljubav prema uniformi, volio sam da nosim uniformu, ljubav prema domovima i prema državi, želio sam da branim svoju državu i zato sam upisao u samu školu. Pre svega zbog te discipline koje od malih nogu nas upućuju tamo gdje treba. Na pitanje kome bi preporučili da upiše vojnu akademiju i vojnu školu, odgovorili su. Pa pre svega Vojnu akademiju bih preporučila da upišu oni koji stvarno vole ovaj poziv i koji su spremni na neka određena odricanja i na još jaču disciplinu nego što je bila u njihovim dosadašnjim životima i koji su spremni na nove avanture i na nove pohode i uspehe u životu. Osobine koje treba da ima kadet Vojne akademije je da bude častan, da bude vredan, marljiv, iskren i pošten. Ko želi da upiše ovu školu, na neki način da se izdvoji od društva današnjice, da bude malo disciplinovanije svakako, da bude malo drugačije s obzirom da su sad neki drugi trendovi. Da kažu, vojska od dečaka napravi čoveka. I na neki način, pogotovo srednja stručna škola od malih nogu, to dokazuje i uspeva da napravi ljude od dece. Konkurs za upis u vojne škole i fakultete je otvoren do 31. marta 2021. godine, a sve informacije možete pronaći na sajtu Ministarstva odbrane. Učenici medicinske škole dr. Izabel Emsli Haton u Vranju učestvovali su na regionalnom takmičenju iz sociologije. Radovi ovih nadarenih đaka našli su se u užem izboru među 7 najboljih radova, potencijalnih finalista na republičkom nivou. Učenici Srednje medicinske škole dr. Izabel Emsli Haton u Vranju, Nikola Dimić i Miljana Stamenković, zajedno sa svojom profesorkom sociologije Sunčicom Tasić, učestvovali su na online regionalnom takmičenju iz sociologije koje je održano u organizaciji Srpskog sociološkog društva. Tema rada bila je pandemija virusa COVID-19 kao društveni izbor i njihovi radovi našli su se među 7 najboljih. Dok smo išli u školu, održavali smo puno dodatnih nastava na kojima smo sa našom mentorkom, profesorkom Sunčicom Tasić, radili o našem radu. Pisali smo radove i stali su se, dakle, Srpsko sociološko društvo je organizovalo ovo takmičenje u sklopu 4 fakulteta, odnosno 4 departmana za sociologiju. To je bilo u Nišu, Beogradu, Novom Sadu i Kosovskoj Mitrovici. Naši radovi su pristigli u Nišu. Dakle, prvi nivo je bio zapravo to da su oni prihvatili naše radove. Zatim su, kako da kažem, izdvojili 7 najboljih koji su trebali, znači, da budu plasirani na republičkom takmičenju. Mi smo stigli, dakle, do regionalnog takmičenja. Bili smo izabrani za 7 najboljih, znači bili smo potencijalni finalisti na republičkom. Nažalost, nismo prošli na republičkom takmičenju i trebalo je, znači, da bude i odbrana rada, međutim zbog ove situacije to se nažalost nije moglo održati. Ovi talentovani učenici očekivali su uspeh na takmičenju. Što se tiče nagrade, s obzirom da smo uložili veliki trud i rad, na neki način smo i očekivali nagradu. Uprkos epidemiji virusa korona, učenici medicinske škole učestvuju na raznim takmičenjima.
Stočarstvo u Vranjskom kraju nije na zavidnom nivou. Uglavnom su kod nas poljoprivredna gazdinstva mešovita, gde je ratarstvo u službi stočarstva. Postoje voćarska i samo ratarska gazdinstva. Orijentacioni broj za krupnu stoku na teritoriji grada Vranja za goveda je preko 5.500. Bez razvijenog stočarstva nema ni razvijene poljoprivrede, a prema rečima savjetodavaca za stočarstvo u Poljoprivrednoj savjetodavnoj i stručnoj službi u Vranju, stanje stočarstva kao i celokupne poljoprivredne proizvodnje nije na zavidnom nivou. Uglavnom kod nas poljoprivredna gazdinstva su mešovita, gde je ratarstvo i službi stočarstva, postoji voćarska gazdinstva i samo ratarska gazdinstva. Što se tiče stočarstva, uglavnom su to gazdinstva sa malim brojem grla, postoji gazdinstva koji imaju ozbiljniju proizvodnju, ali uglavnom je to povezano naročito sa ljudstvom na samom gazdinstvu. Kod većem delu naših gazdinstva je staračko stanovništvo i tako da je i mali broj grla. Međutim, postoji gazdinstva koji imaju dosta grla, tako da što se tiče negde orijentacionog broja za krupnu stoku na teritoriji grada Vranja, znači za goveda, je negde preko 5.500. Tu spajamo i grla koje se koriste za tov i grla koje se koriste za proizvodnju mleka. Uzgoj ovaca i koza u poslednje 2-3 godine je na istom nivou. Ovčarska proizvodnja je nešto ispod 6.000, dok je kozarska proizvodnja ispod 2.000 grla. U 15. kolu prve futsal lige klub malog fudbala Vranje gostuje ekipi Wintersport iz Niša. I ova utakmica, koja je zakazana za 21. mart u dvorani Čajru u Nišu, igraće se bez prisustva publike zbog koronavirusa. Klub malog fudbala Vranje je trenutno treći na tabeli sa 29 bodova. Direktan prenos utakmice biće omogućen na kanalu Sport Jug Live. Sponzor vremenske prognoze, VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. A o tome kakve nas vremenske prilike očekuju, čućemo od koleginice Jefimije Kostić. Nakon kiše i snega, poslednji radni dan u ovoj nedelji doneće sa sobom suvo i delimično oblačno vreme, ali bez padavina. Jutarnja temperatura -2 stepena, najviša dnevna 7 stepeni. Do prestanka padavine i blagog porasta temperature doći će u svim mestima Pčinjskog okruga. Petak će pratiti oblačno vreme uz razvedravanje u toku dana. Temperatura od -2 stepena do 7 stepeni. Najtoplije sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji i temperatura će iznositi 7 stepeni, nešto malo niže biće u Bosilegradu gde će biti 4 stepena, dok će u Surdulici, Vladičinom Hanu i Preševu temperatura iznositi 3 stepena i najhladnije biće u Trgovištu sa temperaturom od 2 stepena. Meteorolozi za poslednji dan radne nedelje u Srbiji najavljaju potpuno oblačno jutro ponegde sa slabom kišom, dok se u popodnevnim časovima očekuje suvo vreme i delimično razvedravanje. Duvaće slab vetar promenljivog smera, dok se u Negotinskoj krajini očekuje umeren zapadni vetar. Najniža temperatura od -2 do 1 stepen, najviša dnevna od 6 do 9 stepeni. Bez padavina posle nekoliko dana i u Beogradu sa najvišom dnevnom temperaturom od 8 stepeni, isto toliko bit će i u Novom Sadu, za stepen toplije bit će u Nišu i temperatura će iznositi 9 stepeni, dok će u Kragujevcu temperatura biti 4 stepena. Nakon prognoze za naredni dan u našoj zemlji slikom se selimo u Italiju. Pre nekoliko dana na ostrovu Sicilija ponovo je proradio vulkan Etna. Etna je inače najviši vulkan u Evropi koji se izdiže na 3320 metara nadmorske visine. U roku od nekoliko minuta susedni gradovi i mesta bili su prekriveni pahuljicama pepela i drugim otpadom. Pogledajte kako je to izgledalo. Thank you.
se vratimo na vremenske prilike i njihov uticaj. Biometeorološka prognoza uticaće povoljno na hronično obolele i osetljive osobe. Kao meteoropatska reakcija može se javiti neraspoloženje. U jutarnjim satima sutrašnjeg dana moguća je pojava magle u nekim mestima, pa se vozačima savjetuje oprez pri vožnji. Prilagodite brzinu uslovima na putu. Sutra bez padavina, ali za vikend nas ponovo očekuje kiša. Pratili ste vremensku prognozu. Prijetno! I za kraj dnevnika još jednom najvažnije vesti. Epidemiološka situacija u Pčinjskom okrugu zabrinjavajuća zbog velikog broja obolelih od koronavirusa. U Vranju otvorena treća COVID bolnica na grudnom odeljenju. Nakon vrtića Naše dete, zbog pogoršanja epidemiološke situacije, zatvara se i vrtić Čarolija. Upis u vojne obrazovne ustanove otvoren do 31. marta. U 15. kolu prve futsal lige Srbije klub malog fudbala Vranje gostuje ekipi Wintersport iz Niša. Nakon kiše i snega tokom cele nedelje, u petak suvo i delimično oblačno vreme. Jutarnja temperatura -2 stepena, najviša dnevna 7 stepeni. Poštovani gledaoci, ovim završavamo dnevnik. Kako biste bili dobro informisani, pratite i naš internet portal. Hvala vam na pažnji, prijatno!